Druga poslanica Timoteju, druga glava. Hrista radi, treba sve podnositi. Ti, dakle, čedo moje, jačaj u blagodati koja je u Hristu Isusu, i što si čuo od mene pred mnogim svedocima, to poveri vernim ljudima, koji će biti kadri i druge poučiti. Podnesi sa mnom zlopaćenje kao dobar vojnik Hrista Isusa. Niko ko je u vojnoj službi ne upliće se u poslove ovoga života, da bi tako ugodio onome koji ga je u vojsku pozvao. Pa i kad se neko bori, ne dobiva venca ako se nije pravilno borio. Težak koji se trudi, dobra prvi da okusi od plodova. Razumej što govorim, Gospod će ti već dati svaćanje u svemu. Pamti Isusa Hrista, koji je vaskrsnut iz mrtvih, koji je od Davidova potomstva po mom evanđelju, u kom se zlopatim sve do okova kao kakav zločinac, ali reč Božja nije okovana. Zbog toga podnosim sve radi izabranih, da i oni dostignu spasenje s večnom slavom u Hristu Isusu. Istinita je reč, ako smo s njim umrli, s njim ćemo i živeti. Ako podnosimo, s njim ćemo i carovati. Ako ga se odreknemo, i on će se odreći nas. Ako smo neverni, on ostaje veran, jer ne može da se odrekne samoga sebe. Treba se boriti protiv neprijatelja istine. Ovo napominji, zaklinjujući ih pred Bogom, da se ne prepiru, što ničemu ne koristi, već ide na propast onih koji slušaju. Potrudi se da se pokažeš vrstan pred Bogom kao radnik koji ne mora da se stidi, koji pravo upravlja rečju istine. A poganih, praznih reči kloni se, jer će takvi sve više napredovati u bezbožnosti i njihova reč izjedaće kao rak rana. Među ovima su i Menej i Filit, koji su se udaljili od istine govoreći da se vaskrsenje već dogodilo i tako ruše nečiju veru. Ipak stoji čvrsti temelj Božji koji ima ovaj pečat. Poznao je Gospod koji su njegovi. I neka odstupi od nepravde svako ko naziva ima Gospodnje. Ali u velikom domu nema samo zlatnih i srebrnih posuda, nego i drvenih i zemljanih, i to jedne za čast, a druge za običnu upotrebu. Ako dakle ko očisti sebe od ovih, bit će posuda za čast, osvećena, korisna domaćinu, pripravljena za svako dobro delo. Beži od mladalačkih želja, idi za pravednošću, verom, ljubavlju, mirom sa onim koji prizivaju Gospoda iz čista srca. A budalasta i nevaspitana zapitkivanja odbija i znajući da rađaju borbe. Jer služitelj Gospodnji ne treba da se upušta u takve borbe, nego treba da bude blag prema svima, kadar poučiti, voljan zlo podnositi, da u krotosti vaspitava one koji se protive, ne bi li im kako Bog dao pokajanje na poznanje istine i da se osveste od zamke đavola koji ih žive zarobi da čine njegovu volju.